Nedavni ukaz predsjednika Vladimira Putina da prekine učešće Ruske federacije u sporazumu o likvidaciji raketa srednjeg i kraćeg dometa izazvao je lavinu negativnih komentara u zapadnim, pa čak i u ruskim medijima, dok prvi u potezu ruskog predsjednika vidi još jednu manifestaciju agresivnog Kremlja, ovi drugi smatraju da je Putin time oslabio pozicije Moskve i odigrao korist Amerikanaca. Reč je o sporazumu iz 1987. koji su potpisali u Vašingtonu tadašnji lideri Sovjetskog saveza i Sjedinjenih Američkih Država Mihail Gorbačov i Ronald Reagan, i njime je zabranjeno posjedovanje, korišćenje i razvijanje raketa dometa između 500 i 5500 km. Drugim rečima, eliminisana je mogućnost da poprište nuklearnog rata bude u Evropi. Imajući u vidu da su obe strane planirale da na starom kontinentu razmeste svoje projektile navedenog dometa, to je izazvalo strahove i Evropljana, ali i Rusa, budući da je Vašington mogao takve rakete da postave na teritoriji svojih evropskih NATO saveznika, a Sovjetski savez nije imao članice svog pakta na zapadnoj hemisferi. U tom smislu, sporazum je Moskvi donosio opipljivu korist tokom posljednje tri decenije. Sada je tome došao kraj. Evropska bezbednost ponovo je dovedena u pitanje ako rakete srednjeg dometa budu locirane s obe strane ruske granice. To može da odgovara pojedinim vladajućim krugovima u novim istočnoevropskim članicama NATO-a, a bivšim sovjetskim satelitima, ali izaziva nezadovoljstvo u staroj Evropi koja je vjerovala da sa hladnim ratom, njegovim strahovima i pretnjama zauvijek završeno. Klasična raketna kriza za koju se mislio da je davno dio istorije, sada se ponovo vraća na velika vrata. I što je za Evropu najgore, ključ ove krize leži u rukama Amerikanaca i Rusa, pa oni mogu da je zaoštravaju i smiruju po sopstvenom nahođenju. Ali, ima li mjesto optužbama prema Putinu? Jasno je da je sporazum o raketama srednjeg dometa više odgovarao Moskvi iz najmanje dva razloga. Spuštao je ritam u iscrpljujućoj trci u naoružanju i realno je doprinosio bezbednostnoj ravnoteži Evropi i svetu. Rusi nisu decenijama morali da brinu da li će danas sutra ekonomski jači Amerikanci na njihovoj granici rasporediti više hiljada projektila kojima će držati na nišanu Moskvu, i nisu morali da preduzimaju skupe mere za pariranje Vašingtonu. Dovoljno je bilo držati u dobrom stanju strateški nuklearni potencijal koji može garantovano da uništi planetu. Pojava ogromnog broja manjih i jeftinijih projektila koji u roku od nekoliko minuta mogu da sprže ne samo ruske gradove, već i direktno pogađaju raketne silose prema što vojnici stignu da registruju napad i ispale svoje nuklearno punjenje, predstavljalo je ogromnu prijetnju za rusku bezbednost i dovodilo Evropu u poziciju taoca, odnosno garantovanu metu u slučaju preventivnog odgovora ili kontraudara Moskve. Otuda je također jasno da je Evropa bila veoma zainteresovana za takav sporazum. On je bio donet u vreme kada je u Kremlju sazrevala svest da je neka vrsta predaha i sporazuma sa Zapadom neophodna, kada je Gorbačov proglasio svoju pacifističku doktrinu zajedničkog evropskog doma. Amerikanci pak nisu bili oduševljeni idejom da sami sebi izbiju iz ruku tako jak adut, ali evropsko nezadovoljstvo ih je pokrenulo na kompromis. Iako su prethodno učinili sve da Rusima zakomplikuju uslove pod kojima bi bili spremni da potpišu sporazum. No, to se ipak desilo i od tada, periodično, mogli su se čuti žalopojke iz Vašingtona. Od toga da Rusi krše sporazum, pa do krajnje otvorenih ocena Sjedinjene Američke Države treba unilateralno iz njega da istupe. Američko nezadovoljstvo kulminiralo je pod vlašću predsjednika Baracka Obame 2013. još pre izbijanja krize u Ukrajini, a već od sljedećeg godine nakon ruskog pripajanja Krima postojalo jasno da ovaj scenario neizbježan, tražio se samo povod. I pronađen je u ruskoj raketi 9M729. Dok je Moskva uveravala da njen domet ispod crvene linije, Amerikanci su tvrdili da je 500 km i više. I nebitno je da li je to zaista tačno, jer su u Vašingtonu bili odlučni da pokriju novu trku na oružanju. Administracija Donalda Trumpa procenila da to može biti instrument pritiska ne samo na Moskvu, već i na evropske saveznike koji posljednjih godina radije gledaju svoja posla. Ili, sve više vode svoju politiku nezavisno od Vašingtona, pa ako stara Evropa neće da sluša, onda će zemlje nove Evrope biti poligon za američke rakete, čime će ceo kontinent biti u stanju pokornosti. Ili bar tako veruju neki u Americi, a razvoj događaja u proteklih 20 godina im ukazuje da su u pravu i da Brisel bez pomoći Vašingtona ne može nijedan svoj problem da reši. Mnogi u Europskoj uniji zato ne kriju sumnje da deo njihovih problema kreiraju upravo Amerikanci, da bi ih onda zajednički rešavali, a sve u duhu transatlantskog partnerstva koje se mora čuvati kao zenica oka. U svom ovom zamešateljstvu, međutim, svoju šansu vidi Moskva, otuda i primedbe Putina koje dolaze iz same Rusije, mora se priznati da ako je tačno, ruski lider igra poprilično rizičnu igru.
Ipak, formalno nema mesta optužbama protiv Kremlja, jer je nalog za istupanje sporazuma najpre došao iz Bele kuće, a Rusi su samo reagovali recipročno, također napuštanjem ugovora i pokretanjem naučno-istraživačkih radova i projekata za ponovno stvaranje zabranjene klase raketa. Sve to isto rade Amerikanci. Pitanje je samo, da li je Putin imao načina da spreči SAD da sruše ugovor, da recimo pristao da rakete 9M729 potpuno uništi? To je suština prigovora koji stižu ruskom predsjedniku iz njegove zemlje i sa zapada. Moguće da je mogao, ali nije. I to je verovatno najveća zagonetka. Putin i njegova ekipa ostali su čvrsti u stavu da raketa 9M729 ne krši sporazum i da ruske krivice tu nema, pa Vašington posle 6 godina prigovaranja dobio odrešene ruke da povuče svoje izuzetno radikalne poteze. Da li u tom radikalizmu ključ za razumevanje složenih Putinovih manevara? Da li je njegova provokacija uperena podrivanje transatlantskog savezništva? Ako Trump ostvari svoju prednju i počne u Poljskoj, Rumuniji i na Pribaltiku da razmešta nuklearne potencijale i jača protivraketnu odbranu, onda će u Parizu, Berlinu, Rimu i Madridu biti još više frustrirani. Da li će njihova reakcija u tom slučaju biti još veća privrženost Americi ili će nas naziv dobijati takozvani populisti, a pogotovo ono krilo koje se zalaže za veća prava nacionalnih država, a protiv su EU, pa čak i NATO? I da li je to razlog što zvaniči Berlin i Pariz kao noseći stubovi EU u takvom razvoju događaja vide jednu od direktnih pretnji za opstanak Unije? Ako je taj cilj bio među Putinovim prioritetima, onda ne čudi što igra rizično jer time značajno povećava svoju političku težinu odnosno sa Evropljanima. Istina je da projektili srednjeg dometa mogu da unište Rusiju i njen nuklearni potencijal, ali uvek će ostati nekoliko raketa koje će uspjeti da polete i dosegnu svoje mete i u Evropi, i u SAD-u i u Velikoj Britaniji. To se između ostalog postiže većim brojem mobilnih lansera poput novog interkontinentalnog sistema JARS koji teško može biti uništen čak i iznenadnom raketnom udaru. Naprosto, on se stalno kreće i mijenja poziciju. Uz to, Rusija razvija i najnovije hipersonične tehnologije što pruža dovoljne garancije i u daljoj budućnosti. U tom smislu, zanimljiva je nedavna analiza jednog od najstarijih nemačkih dnevnih novina, Saarbrücker Zeitunga. List upozorava da je Rusiji odlično poznato koliko je NATO slab i poziva na jače akcije protiv Moskve. Na slabost alijanse okrivljuju Trumpa koji uspio da je našteti brojnim pretnjama prema državama članicama. Podsjeća se i na stalne optužbe prema Njemačkoj da ona navodno i suviše malo troši na odbranu, iako Nemci smatraju da to nije tačno. Takvu situaciju ukazuje list, Rusija vešto okreće svoju korist i nemački novinar ističu sporazum o likvidaciji raketa srednjeg i kraćeg dometa, ali kao primjer ruskog nepoštovanja ugovornih obaveza, što joj je omogućeno da čini zbog nejedinstva zapadnih saveznika. Iako traži odlučnije mere protiv Moskve, i nemački list upozorava da politički sukob sa Rusijom ne smije da islizne iz diplomatskog koloseka jer bi imao nepopravljive posljedice po ceo svet. Drugim rečima, mada tvrde da su protiv, djeluje kao i da nemački novinari rade u Putinovu korist, stavljajući u isti koš i njega i Trumpa i sami pomalo doprinose razgradnji transatlantskih veza. I onda se čude što Putin kao iskusan i vešt lider koristi svaku pukotinu koju mu se ukaže. A mnogi kažu da ih serijom na prvi pogled čudnih i nerazumljivih poteza i sam uspješno stvara. Uz već razgranatu, decenijama stvaranu mrežu političkih saveznika i istomišljenika u Evropi, ova rizična igra možda može da uspe, a Trump, pa on dokazano nije izabran na mjesto predsjednika SAD-a uz Putinovu pomoć, mada se ponekad ponaša kao da jeste. Isporuka ruskog protiraketnog sistema S-400 Tursko je počela, saopštilo je jutros Tursko ministarstvo odbrane. Prva serija komponenti isporučena je vazduhoplovnoj bazi nedaleko od Ankare u skladu sa sporazumom o S-400, navodi saopštenju, prenela agencija TASS. U isto vrijeme NATO je izrazio zabrinutost zbog početka isporuka ruskih raketnih sistema S-400 Turskoj, javlja AFP. Alijansa je duboko zabrinuta nastalom situacijom. Generalni sekretar Jens Stoltenberg je ranije više puta izjavljivao da svaka NATO država ima pravo da samostalno donosi odluke o tome koje tipove naoružanja će koristiti, ali ruski sistemi će biti nekompatibilni sa sistemima američke protivraketne odbrane, a to je problem, navodi se u saopštenju. Kako javljaju mediji, već 3 aviona sa komponentama za sisteme su sleteli na aviobazu Murted u provinciji Ankara. Ministarstvo odbrane Rusije je saopštilo da će ostale komponente protivvazdušnih raketnih sistema S-400 biti predate Ankari u dogovorenom roku.